Na konkurs Nacionalne turističke organizacije sa temom Turizam i lokalna gastronomija do juna ove godine stiglo je 13 prijava, kojima je obuhvaćeno ukupno 20 opština u Srbiji. Izbor je organizovan sa ciljem da prepozna i nagradi manje razvijene turističke destinacije koje svojom promocijom obuhvataju teritorijalno specifičnu gastronomsku ponudu. Opština Pirot bila je najbolja. I nas posebno raduje to što je to lokalna gastronomija u pitanju, što kažem da smo dosta toga radili na tome, sjetite samo manifestacija svih naših proizvoda. Inače imamo tu, kako da kažem, sreću ili to što se naša teritorijalna specifičnost naše opštine daje te proizvode kao što su Pirotski kačkavalj koji je zaštićen geografskim poreklom imena i to je bila jedna od uslova na konkursu. Ne pominjem samo to, vi smo se potrudili da promovišemo mnogo više od toga i staroplaninsku trpezu, zatim pirotsko jagnje, odnosno staroplaninsko jagnje, pa smo s tim u vezi vratili pirotsku jagnjadu u selu Krupac i mnogo tih dešavanja koje su usko vezana za hranu. Opština Pirot konkurisala je sa gastronomskom ponudom koja uključuje pirotski kačkavalj, pirotsku peglanu kobasicu, staroplaninska jela, pirotski roštilj, sarme od lipovog lista i jagnjeći čomlek. Pored ugostitelja, proizvođača kačkavalja i peglane kobasice, ova nagrada otvara velike mogućnosti za udruženja seoskih žena, kojih je sve više na našim prostorima, a većinom se bave proizvodnjom tradicionalne hrane. Da ova nagrada, ja moram da kažem da jeste ogromna odgovornost i obaveza, ovo priznanje je jedan izuzetan destinacije Evrope na ovu temu, ali je sa druge strane i naša obaveza da održimo kvalitet tih usluga i sigurno da utiče na ekonomsko jačanje žena, pogotovo žena sa sela, a sjećate smo da smo mi dosta kumovali tome da se osnuju udruženja razne od Tepštanke, Izvorsko zrno i slično koje su nam nekako i pomagale kada promovišemo Pirot. Kada god se nalazimo negde, da li u pitanju neki festival, manifestacija, sajam, etnohrani i pića, međunarodni sajam turizma i slično, uvek se trudimo da nekako u prvi plan dođe ta naša lokalna gastronomija, jer stvarno imamo mnogo toga da ponudimo što se tiče hrane. I tu centralnu ulogu igraju upravo udruženja žena sa sela koje su stvarno sjajne domaćice i koje na neki način promovišu i naš grad i razvoj turizma opštine Pirot. Izabrane destinacije u Srbiji biće uvrštene u mrežu izuzetnih destinacija Evrope, čiji su ciljevi stvaranje platforme za razmenu dobrih primjera iz prakse među nagrađenim destinacijama i podsticanje drugih destinacija u Evropi da usvoje modele održivog turističkog razvoja.